Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pred nama jedna knjiga, braćo, od učenjaka Selefa Ebu Lejs Es-Semerkandi rahmetullahi alejhi. Upozorenje nemarnih. Imam želju da vam pročitam nekoliko odjeljaka koji će vam, inša Allah, koristiti. Allah da vam podari svaki hajr na oba svijeta i da vam podari strpljenja u ovom kratkom videu. Pohlepa i dugoročna nada. Mislim da je ovo boljka svima nama, da nam se Allah smiluje zbog vehna koji se nastanio u našim srcima. Autor, to jest Ebu Lejs Es-Semerkandi, svojim lancem prenosilaca bilježi od Ebu Derda radijallahu anhu što se to zbiva s vama, pa vidim da vam učenjaci nestaju, a oni koji ne znaju ne žele da nauči. Učite prije nego što vam znanje bude uzdignuto odlaskom učenjaka. Što se to zbiva s vama, pa vidim da žudite za nečim za što je Allah preuzeo brigu na sebe, a zanemarujete ono čime ste obavezani. Bolje poznajem vaše hrđave ljude nego što potkivač zna konje. Hrđavi među vama su oni koji ne daju zekat osim pod prisilom, obavljaju namaz samo da bi skinuli obavezu, slušaju Kur'an ne poštujući i ne provodeći ono što je u njemu i porobljavaju slobodni. Fekih, Allah mu se smilo, rekao je, to je Fekih Ebu Lejs Es-Semerkandi rahmetullahi alejhi. Fekih, Allah mu se smilo, rekao je, pohlepa je dvojaka, pokuđena i ona koja to nije, mada ju je bolje napustiti. Pokuđena pohlepa je kada je čovjek njome toliko obuzet da zanemari Allahove naredbe ili kada žudi za što većim bogatstvom kojim bi se mogao ponositi. Nije pokuđena pohlepa koja čovjeku ostavlja prostora za obavljanje naredbi i u kojoj čovjek ne želi bogatstvo da bi se njime hvalio. Ovako nešto nije pokuđeno, jer su i neki ashabi nastojali da se obogati, a poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije ih kudio zbog toga, mada je kazao da je bolje da i napusti. Ebu Derda radijallahu anhu u ovoj predaji ukazuje na to da je pokuđena ona pohlepa koja dovodi do izbjegavanja obaveza. Riječima, žudite za onim o čemu se Allah obavezao za vas, misleći na opskrbu. Nastojite da ih steknete i zanemarujete ono što vam je dato u obavezu, misleći na farzove. Riječi porobljavaju slobodne, znači da takvi ljudi upošljavaju slobodne ljude i toliko ih izrabljuju da oni postaju njihovi robovi. Zar to, braćo, nije danas poznato svima nama? Svojim lancem prenosilaca autor bilježi da je Hafsa, kćerka Omera radijallahu anhu, pitala svoga oca, Allah ti je dao mnoga dobra i bogatstva, zašto onda ne jediš kvalitetniju hranu i ne oblačiš bolju odjeću, što je slučaj sa nama danas, da nam se Allah smili. On joj odgovori, prepustit ću ti da sama prosudiš. Potom joj je govorio o tome kakav je bio poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme i spominjao kako je ona živjela s njim. Kada se ona rasplakala, rekao joj je, imao sam dvojicu prijatelja koji su imali takav način života. Kada bih htio da slijedim neki drugi način života mimo njihovog, mogao bih to. Allaha mi, otrpjet ću ovakav način života i teškoće koje su oni proživljavali i ja u svom životu, kako bih im se pridružio u njihovom uživanju. Subhanallah, braćo, koliko smo mi daleko od toga, koliko smo mi daleko od ovog stanja. Allah sačuva. Zar mi ne žudimo da imamo najljepšu odjeću, uredne, sređene kuće, klimatizirane, najskuplje telefone, najskuplje mirise? Subhanallah, da nam se Allah smili. Svojim lancem prenosilaca autor bilježi od Mesruka da je rekao, pitao sam Aišu, majčice, šta je najčešće poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio kada bi ulazio u kuću? Ona odgovori, najčešće sam ga čula da govori, kada bi čovjek imao 2 doline zlata, poželio bi da ima i 3. Utrobu čovjeka može napuniti samo zemlja, a Allah prašta pokajniku.
Allah je dao imetak kako bi se mogao namaz obavljati i zekat davati. Katade prenosi od Enesa bin Malika radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kod čovjeka sve stari i propada osim dvoga, pohlepe i nade. Prenosi se da je Alija radijallahu anhu rekao: najviše se za vas bojim dviju stvari, dugoročne nade i slijeđenja prohtjeva. Dugoročna nada odvodi od podsjećanja na ahiret, a slijeđenje strast i prohtjeva prekriva istinu. Subhanallah. Prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi wasallam rekao: garantiram trojici za troje, čovjeku koji žudi za dunjalkom i onome koji škrtari njime, siromaštvo poslije kojeg nema bogatstvo, stalnu zaokupljenost i neprestanu brigu. Pročitat ću ovo još jednom. Prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: garantiram trojici za troje, čovjeku koji žudi za dunjalkom i onome koji škrtari njime, siromaštvo poslije kojeg nema bogatstva, stalnu zaokupljenost i neprestanu brigu. Subhanallah. Prenosi se da je Ebu Darda radijallahu anhu došao među stanovnike Himsa i uzviknuo: zar vas nije stid? Gradite zgrade u kojima nećete stanovati, nadate se nečemu što nećete dočekati, sakupljate i nagomilavate nešto što nećete iskoristiti. Oni prije vas su gradili kule i utvrde, nagomilavali mnoga bogatstva i nadali se nadaleko, ali su njihova obitavališta postali mezari. Njihove nade su uobrazija, a ono što su skupili je prašina. Prenosi se da je Alija radijallahu anhu rekao Omer radijallahu anhu: ako hoćeš da se sretneš sa svojim prijateljem, onda krpi svoju odjeću, popravljaj obuću, skrati svoje nadanje i kada jedeš, ne jedi do sitosti. Subhanallah, braćo, koliko smo mi daleko od ovoga. Zar ne jedemo do te mjeri kad ne možemo više? I kad ne mognemo više, zalijemo sa 1 litrom ili pola litre vode. I kad popijemo, nastavimo da jedemo. Subhanallah. I onda jedemo do iznemoglosti. Kad jedemo sve dok ne počnemo da podrigujemo. Subhanallah. I onda nakon toga osjetimo zamor i težinu, pospanost od silne hrane koju smo unijeli u svoj stomak. Da nam se Allah dragi smili, koliko smo mi daleko od ovog stanja, a toliko se udaramo u prsa da smo muslimani, da smo dobri, da smo odabrane generacije, da Allah sačuva. Prenosi se od Osmana Nehdija da je rekao: vidio sam košulju na Omeru radijallahu anhu koja je imala 12 zakrpa, a on je stajao na minberi i držao govor. Subhanallah, braćo. Prenosi se od Alije radijallahu anhu da je ušao na tržnicu u odjeći od grubog platna koja nije bila omekšavana. Neko mu je rekao: vođa vjernika, zar ne bi mogao obući udobniju odjeću od te? On odgovori: ovakva odjeća čini srce skrušenijim, sličnija je načinu odjevanja dobrih ljudi i vjerniku je bolje da se na njih ugleda i ovako da se odjeva. Zar ovo, braćo, prestaje da važi za nas? Zar ćemo reći danas za ljude koji se slabo i siromašno oblači, mogu je sebi kupiti, pa lahko je kupiti novu odjeću, ovo ono. Subhanallah, zar ovo ne vrijedi do sudnjeg dana? Za sve nas. Vam se Allah dragi smili. Prenosi se da je Ebu Zer radijallahu anhu rekao: poznajem ljude bolje nego što potkivač poznaje konje. Najbolji među njima su zahidi prema dunjaluku, a najgori su oni koji od dunjaluka uzimaju više nego što im je potrebno. Jedan mudrac je rekao: 3 osobine su izvor svakog grijeha: zavist, pohlepa i oholost. Oholost vodi porijeklo od Iblisa, lanetullah alejhi, koji se uzoholio i odbio da učini seždu Ademu alejhi selam, zbog toga je proklet. Pohlepa je u osnovi od Adema, jer mu je rečeno da mu je sve u džennetu dozvoljeno osim jednog drveta. Pohlepa ga je navela da pojede plod tog drveta,
pa je protjeran iz dženneta. Zavist je od Kabila, sina Adamovog, koji je ubio Habila, pa je postao nevjernik i njegovo boravište je vječni džehennem. U jednoj predaji se navodi da je Adem a.s. uputio svome sinu Šitu a.s. 5 preporuka. I s ovim ćemo završiti, braćo. 5 preporuka i naredio mu da ih prenese svojim potomcima. Rekao mu je: reci svojoj djeci da se nikada ne prepuštaju dunjaluku i ne vjeruju mu. Ja sam se bio opustio u džennetu koji je vječan, ali Allah nije bio zadovoljan njome pa me izveo iz njega. Drugo, reci im: nemojte slijediti prohtjeve svojih supruga. A svjedoci smo, braćo, danas da su mnogi muškarci pravi, pravcati robovi svojih supruga, da Allah sačuva. Drugo, reci im: nemojte slijediti prohtjeve svojih supruga. Ja sam radio kako je moja žena htjela, pa sam pojeo zabranjeni plod i sustiglo me kajanje. Treće, reci im: razmislite o posljedicama svakog djela i posla koji želite uraditi. Da sam pretpostavio kakve će posljedice imati moj postupak, ne bi me zadesilo to što me zadesilo. Četvrto, reci im: ako vam srca budu oklijevala zbog nečega, nemojte to ni činiti. Kad sam kušao zabranjeni plod, srce mi je uzdrhtalo i uznemirilo se, ali nisam odustao i zbog toga se kajem. Peto, reci im: savjetujte se s drugim o svojim postupcima, jer da sam se ja posavjetovao sa melekima, ne bi me zadesilo to što me zadesilo. Allah da vam hajra dadne, braćo, pročitat još ovo. Prenosi se od Šekika Belhija da je rekao: od 4000 hadisa izabrao sam 400, od tih 400 sam izabrao 40, a od tih 40 sam izabrao 4. Prvi je: nemoj svoje srce vezati za ženu, jer je ona danas tvoja, a sutra tuđa. Ako joj se pokoriš, odvešćete u džehennem. Drugi hadis je: nemoj srce vezivati za imetak, jer je imetak dnevna ponuda, danas je tvoj, a sutra je tuđi. Nemoj se zamarati onim što nekome drugom pripada, neko će uživati, a tebi će to biti pripisano kao teret i grijeh. Ako srce vežeš za imetak, onda ćeš škrtariti u Allahovim pravima u tom imetku. U tebe će ući strah od siromaštva i bit ćeš pokoran šejtanu. Treći hadis je: ostavi sve ono što ti čini nemir u prsima. Vjernikovo srce je kao svjedok koji zadrhti kod svega što je sumnjivo i koji bježi od harama, a smiruje se uz halal. Četvrti hadis je: nemoj ništa činiti dok ne budeš siguran u odgovor. Allah vam podario svaki hajr, braćo. Do sljedećeg puta molim Allaha da vas sačuva međusobnih razmirica, podari sigurnost i bereket u imetku, zdravlju i vremenu, skupa sa najmilijim vama i vašim najmilijim. Amin. Vaš brat Elo, do narednog slušanja. Allah vam dao svaki hajr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.